Majdanpek je jedan od 30 gradova i opština u Srbiji obuhvaćenih projektom Manje korupcije, bogatije društvo, koje partnerski sprovode Bečejsko udruženje mladih i Užički centar za ljudska prava i demokratiju, a u saradnji sa lokalnim organizacijama. Tim povodom u Majdanpeku je organizovana i debata pod nazivom Izazovi javnih nabavki na lokalnom nivou. Imamo izmene javnim nabavkama koji su stupili na snagu početkom godine. Želimo da vidimo kakvi su efekti tih izmena, da se čujemo sa profesionalcima u javnim nabavkama, ali istovremeno i sa ponuđačima, da vidimo kako trenutno stanje u javnim nabavkama utiče na njihov rad, takođe da i čujemo šta oni mogu da preporuče, koje su izmene, koje bi predložili izmene, jer nam je cilj da nakon svih 30 debata koje organizujemo po Srbiji, predložimo određene izmene zakona o javnim nabavkama. To će se dešavati tako što ćemo mi direktno državi dostaviti te informacije, ali ćemo verovatno ići na jednu vrstu narodne velike peticije da podržimo sve ljude koji, da nas podrže svi ljudi koji žele da se menja dalje zakon o javnim nabavkama. Projekat Manje korupcije, bogatije društvo podržan je od strane Ministarstva spoljnih poslova Kraljevine Holandije u okviru MATRA programa. Kroz ovaj program mi želimo da okupimo što veći broj relevantnih aktera. Relevantnih aktera jer koji bi mogli da daju doprinos u boljem potrošnju, budžetskoj potrošnji. Javne nabavke u Srbiji otpada oko 7,3 milijarde eura svake godine i taj iznos se stalno poveća. Prethodne godine, samo za primjer, da je bio 5,6 milijardi i mi polako idemo ka 10 milijardi, ali istovremeno imamo jedan veliki problem što se sve veći broj nabavke sprovodi van zakona o javnim nabavkama. To su znači neke probleme na koje mi želimo i da ukažemo, a istovremeno da vidimo na koji način možemo taj zakon da popravimo. Prema izveštaju Državne revizorske institucije, u Srbiji je u prošloj godini zabeleženo 19% nepravilnosti u javnim nabavkama, naglasio je Pop Midić, što znači da je svaki peti dinar u postupcima javnih nabavki potrošen mimo pravila.